Francuski predsjednik Emmanuel Macron rekao je da je Parizijen, da je dužnost Evrope da se pripremi za sve scenarije koji bi mogli da proizađu iz sukoba u Ukrajini. Po povratku sa samita sa nemačkim kancelarom Olafom Scholzom u Berlinu, Macron je insistirao da je Evropa ujedinjena u podršci Kijevu i otporu Rusiji i naglasio da će možda u jednom trenutku biti neophodno da evropska vojska operiše na terenu da bi se suprotstavljala ruskim snagama. Macron je naveo da su mnoge zemlje u Evropi potpuno u liniji sa Francuskom, poput baltičkih zemalja, Češke, Poljske. Na pitanje da li vojska priprema vojne scenarije za svaki slučaj, Macron je odgovorio: "Naša dužnost je da se pripremimo za sve scenarije. Bila bi greška, velika greška da to ne radi." Rekao je Macron, koji je ranije nagovestio da je spreman da razgovara sa ruskim liderom Vladimirom Putinom. On je iskoristio priliku da pojasni da svoj odnos sa Putinom nije postavio na lični nivo. Važan je odnos između država, rekao je francuski predsjednik. Macron je poručio i da Putin nije večan i da njegov režim može na kraju da izgori, kao što se dogodilo Sovjetskom savezu upletenom u rat u Afganistanu. Putin održava diskus straha. Ne smemo da se plašimo. Nemamo veliku moć pred sobom. Rusija je srednja sila sa nuklearnim oružjem, a čiji je BDP mnogo niži od evropskog, niži od nemačkog i francuskog, poručuje Emmanuel Macron.